Povodom obeležavanja 16. novembra Dana opštine Kula, turistička organizacija opštine Kula je organizovala brojne događaje i manifestacije kako bi građanima ulepšala i uveličala ovaj dan. Podsjetimo da su najmlađi imali priliku da pogledaju nastup Klovna Peđolinija, kao i predstavu Maša i Medved, a stariji predstave Bal vampira u izvođenju amatera pozorišta Branislav Nušić iz Šida i tenor na zajam Narodnog pozorišta iz Sombora. Ovu predstavu imali su priliku da pogledaju sinoć i Crvenčani. Prisutnu publiku je uoči predstave, a u ime organizatora pozdravio crvenački glumac amater Zoran Radulović. Poštovana publiko, dobroveče i dobrodošli u Dom kulture Crvenka, dobrodošli u pozorište Stevan Sremac. Večeras gledamo predstavu Tenor na zajam u izvođenju ansambla Narodnog pozorišta iz Sombora. I ova predstava večeras gostuje u našem gradu povodom obeležavanja dana opštine Kula, to je 16. novembar kao i svake godine. I ovaj prestižni teatar večeras izvodi ovaj komad u režiji Olje Đorđević. Ja vam želim ugodno veče, hvala vam što ste već isključili vaše mobilne telefone. Znam da nećete konzumirati hranu i piće, već isključivo dobru predstavu. Posle predstave Bal vampira, veliko je zadovoljstvo pred prepunom salom Doma kulture u Crvenki posle 20 godina dočekati Somborsko narodno pozorište. Predstava Tenor na zajam je komedija gde su se ljudi fantastično osjećali u nekih sat i po smeha do suza. Sutra, tačnije u četvrtak, predstava Tenor na zajam Somborskog narodnog pozorišta gostuje u Domu kulture u Sivcu, dok 18. novembra imamo predstavu Bal vampira u Kulturnom centru u Kuli. Pa za početak, za decembar mesec planiramo kao društveno odgovorna opština da omogućimo našim građanima besplatne autobuse i besplatne karte za pozorište u Somboru i u Novom Sadu, a garantujemo da ćemo sledeće godine na našim pozorišnim scenama videti mnogo, mnogo profesionalnih predstava. U okviru proslave 16. novembra organizujemo 16. novembra u Kulturnom centru u Kuli svečanu akademiju sa bogatim programom, dok 18. novembra organizujemo koncert Saše Matića u Crvenki i hteo bih da obavestim gledaoce da će se koncert održati na velikoj sceni, odnosno na polju, zbog velikog interesovanja. Hala jednostavno nije u mogućnosti da primi toliko posetilaca.